Trenutno jedan od najboljih atletičara Srbije, Elzan Bibić, kvalifikovao se za učešće na olimpijskim igrama u Parizu. On je jedan od 114 učesnika iz Srbije koji će dosledno predstavljati u svojoj disciplini atletici, a na njega je posebno ponosan i grad Novi Pazar, kog će takođe sa ponosom predstavljati u Parizu. Njega je pred put ugostio gradonačelnik Nihat Biševac sa saradnicima. Olimpijske igre su sportsko božanstvo, najveće takmičenje i kruna jednog sportiste u karijeri, rekao je za radioteleviziju Novi Pazar pred put za Pariz i učešće na olimpijskim igrama naš proslavljeni atletičar Elzan Bibić. Zaista mi je drago što sam se kvalifikovao za olimpijske igre. Zaista to je stvarno jedna kruna sportske karijere svakog sportiste otići na olimpijskim igrama. Drago mi je da sam održao tradiciju s obzirom da je Amela Tecić prva koja je bila na olimpijskim igrama iz Novog Pazara. Ja se nadam da već u Los Angelesu ovo bude jedan dodatan motiv za sve sportiste u gradu Novom Pazaru i da u Los Angelesu nas sportista iz Novog Pazara bude još više. Sada već davne 2016. godine u istoj disciplini atletici na olimpijskim igrama u Riju, Srbiju i naš grad predstavljala je sadašnja predsednica Sportskog saveza Novi Pazar Amela Terzić, koja je svom sugrađaninu poželela sreću jer, kako je kazala, olimpijske igre su mesto gde mogu učestvovati samo vrhunski sportisti. Zbog toga mi je drago što baš iz naše sredine možemo da pošaljemo najboljeg atletičara, trenutno Elzana Bibića, koji će nas predstaviti ne samo Srbiju, već i naš mali grad. Takođe i predstavljat će nas kao funkcioner Edin Zuković. Drago mi je zaista što i svako, kao što sam rekla, male sredine imamo mogućnost da se pokažemo širokom svijetu i naravno nastavićemo dalje ulaganjem u sport kako bi još više olimpijaca stvorili. Selektor atletske reprezentacije Srbije Edin Zuković kaže da je upravo reprezentacija veoma zadovoljna radom i uspesima Elzana Bibića i ističe da veruje u njega da će sigurno dati sve od sebe za što bolji plasman na olimpijskim igrama. Ne očekuje ga lak zadatak, ali sigurno će biti borben, bit će zadovoljan sa onim što će tamo vidjeti i osjetiti. Jedno novo iskustvo, nešto što sportista sanja da doživi, da osjeti i da dobije taj neki novi motiv za svoj najveći uspeh u karijeri, po meni, posle svega onoga što je ostvario, posle te medalje u Istanbulu, posle velikih takmičenja koje je ostvario, državni rekorde i svega. Mislim da je ovo kruna ovog dela njegove karijere i sigurno da smo mi u Novom Pazaru, a i u Atletskom savezu Srbije izuzetno zadovoljni sa svim onim sa čim on raspolaže, kako radi i kako sve to oko priprema i kvalifikovanja za olimpijske igre izgleda. Gradonačelnik Nihat Biševac danas je sa saradnicima ugostio Bibića pred put za Pariz. Kazao je da svi možemo biti ponosni na njega kao i na sve mlade uspešne sportiste koje je izrodio Novi Pazar. Ovo je ujedno bila i prilika da još jednom potvrdi da će lokalna samouprava i dalje ulagati u sport i podržati sve talentovane sportiste. Sigurno možemo uvek se ponositi sa našim sportistima i uvek postižu stvarno izvanredne rezultate, ali ovo su, možemo reći, istorijski rezultati. Znamo da je san svakog sportiste učešće na olimpijskim igrama i da u prethodnom periodu smo imali Amelu Terzić, s njom išao i kao trener Rifat Zilkić, sada imamo Elzana Bibića koji će učestvati na olimpijadi u Parizu. Možemo biti ponosni na njegov plasman i učešće na olimpijskim igrama. Tu imamo isto i selektor atletske reprezentacije Edin Zuković. Tako da, kažem, evo, imamo za sad dva, da se plasirala i Hena Kurtegić, da je ušla u reprezentaciju, odbojkašku reprezentaciju naše zemlje, koja će učestvati na olimpijskim igrama, koja se kvalifikovala. Tako da, kažemo, imamo tri i očekujemo još četvrtog našeg sugrađanku, Nadiju Smailbegović, koja se nadamo da će ući u sastav naše reprezentacije i učestvovati na olimpijskim igrama, tako da je stvarno ovo istorijski uspeh naših sportista i uvek kažemo da su oni najbolji ambasadori našeg grada i naše zemlje i upravo oni samim svojim učešćem i predstavljanjem našeg grada i zemlje opravdavaju ono sve što smo u prethodnim godinama uložili u sport i da je grad Novi Pazar prepoznat kao grad sporta.
Olimpijske igre počinju 26. jula i trajaće do 11. avgusta, a Srbija ima 114 putnika za Pariz. Olimpijada u Parizu biće treća koja se održava u ovom gradu nakon 1900. i 1924. godine. Samim tim, Pariz će na 100-godišnjicu drugih olimpijskih igara biti domaćin trećih i izjednačiti se sa Londonom koji jedini do sada iza sebe ima tri organizacije igara.